Ovo je još jedan podcast Zmajevo lice. I ovaj podcast snimam u prelepom ambijentu Hotela Austra i Bosna na Iliđi i pod pokroviteljstvom općine Iliđa, Federalnog ministarstva kulture i sporta i kantonalnog ministarstva kulture i sporta. Ovaj projekat, odnosno ovaj podcast, posvećen je, kao što sam rekao, čuvarima tradicije i ovo je peta emisija po redu posvećena čuvarima tradicije. Jedan od čuvara tradicije je i moj gost podcasta Zmajevo lice, uh, On dolazi iz kulturno-mičničkog društva Bisari Bjelašnjice iz Trnova. Njegovo ime je Armin Lučkin, gospodine Lučkin, dobro mi došli. Hvala ti timo što si me pozvao u ovoj emisiji. Ja sam Armin Lučkin, koreograf u kulturno-mičkom društvu Bisari Bjelašnjice koji se osnovan 2004, 2004. godine na području općine Trnovo. Pozovi zove 16 godina. Mi u izvornom obliku čuvamo tradiciju naroda belačkog kraja. Na to smo se bazirali I to uspješno radi Vi ste dakle Osnovani, registrovani u Trnovu jeste. Ali imate određene sekcije Sa kojima radite na području općine Iliđa Tačnije u Sokolović koloni I u petoj osnovnoj školi Iliđa Jeste Naše kulturničko društvo jeste osnovano Na području općine Trnovo Ali mi svoje Svoje rad, svoje baziranje, svoje sekcije Obavljamo na području općine Iliđa u nasilju Sokolović Kolonje. Ja aktivno brojim preko 120 djece koji su raspoređeni u tri ansambla sa kojima radim ja, a i moji pomoćnici. A, je li jednom mladom čovjeku poput vas teško rati a... sa mlađim generacijama i možda je to s jedne strane izazov za vas kao mladog čovjeka da ste dobili mogućnost da budete koreograf, da kreirate na neki način koreografije za vaše ansamble? Pa ja kao uh, najmlađi koreograf u kantonu Sarajevo koji je pohađao mnoge seminare u mom kulturnomičkom društvu, ja sam uh, stekao dojam da je potrebno da uh, u mom društvu bude ja mladi čovjek koji će se boriti za to. Uh, znate i vi, također vi ste u tom poslu kao ja, uh, razumijete da, da, bi ovo opstalo, mora neko da voli. Da ne gleda koliko je utrošeno Poslalo vrijeme. Ustavljamo se htio pitati, odakle je toliko ljubavi prema tradiciji i folkloru? A, moj otac je predsjednik kulturnovičkog društva Biser i Bjelašće, tako da smo mi u ovom, uh, naslijedili. u ovom poslu, smo 12 godina, zahvaljujući mojom predsjedniku, to jeste gospodinu Salemu Lučkinu, koji, je, koji se maksimalno trudi, zalaže, on ne gleda koliko je vremena utrošio, samo je važno da imamo jedan cilj, da uspijemo i da naše kulturnovičko društvo bude jedno od najboljih u kantonu Sarajevo i to i jesmo. Financijski najbolje je stojimo, to mogu da javno da potvrdim, zahvaljujući najviše općinskom načelniku gospodinu Senajdu Memiću, koji je nama u kulturnomečkom društvu Biser Bjelašce dao adresu, dao nam je prostorija u kulturnom centru u Hrasnici. Također neizmjernu podršku nam pruža i gospodin načelnik općine Trnavo Ibrahim Berlo, koji nas financijski i sa, često dođu u naše prostorije priča s nama, družimo se, razmijenjaju mišljenja sa našim mladim članovima, pomaže nam u realizaciji festivala, turneja, tako da smo imamo neizmjernu podršku ova oba načelnika. Također moram naglasiti da često podršku imamo i od firme, to je BH Telekoma koji je 8 osam godina prepoznao naš kvalitet, koji nas redovno podržava, a mi zahvaljujući s našim radom, našim zalaganjem, vjerno opravdamo sredstva koje nam daju. A, tako je bilo i ove godine. Vi ste zapravo a, dobili, e, veliki, odnosno odlos, odobrani veliki broj projekata kako na području općine Liđa, tako na području općine Trnovog. Šta ste desilo s tim projektima? Kako a, teče godine... implementacija s obzirom na a, pandemiju koronavirus. Ove godine naše kulturno umočko društvo, zahvaljujući našem predsjednju, gospodinu Salem Lučkinu, uh, je imalo veliki uh, priljev novca. To jest, nama su odobrena mnogi projekti. To jest, mi svake godine održavamo naš tradicionalni festival folklora na području općine Trnavo pod nazvom Bjelaštičke staze. A, možete nam reći nešto više o tom festivalu Bjelaštičke A... staze? Dakle, kako izgleda taj festival? Ko su učesnici? Koliko učesnika ima i kada se on im implementira obično? Festival Belaške staze se organizuje na području općine Trnovo. Već e, četiri godine mi tradicionalno državamo festival na području lokacije Javorov do. E, u Javorovom dolu, kao što znate, postoji onaj amfiteatar gdje nam direktor Javorovog dola svake godine obezbijedi da mi nesmetano održimo naš festival. Naš festival je Bjelaške staze e, tradicionalno se održava 12 godina. Na festivalu su učestvovali mnogi, mnoga društva iz području Bosne i Hercegovine, a iz uh, šire regije Evrope, kao što je bilo Turci, Poljaci, uh, i Srbije i Crne Gore. Svake godine uh, naše društvo se potrudi da našim gostima obezbijedi dobar doček, dobru zabavu i, i lijepa sjećanja sa našeg festivala, jer nam uh, neizmjenu financijsku, uz financijsku pomoć načelnik općine i Liđa i općine Trnovo i BH Telekoma ne smeta, Možemo u potpunosti da realizujemo naš projekat. E, također, mnoga, mi se trudimo da svake godine e, sa područja općine Liđa zovemo barem po jedno kulturno društvo, jer ako se mi medicorno nećemo pomagati, nema tu uspjeha, nema ni dobra, tako, tako, tako da smo se potrudili da objedinimo ova naša područja, područje općine Trnovo i područje općine Liđa. Drago nam je na tome. Kako uh, festival Bilašničke staze uh, u ovoj godini uh, će biti implementiran? Da li će biti putem uh, neke online platforme, kako to obično radi uh, festival? Evo recimo Udruženje za očuvanje tradicije i razvoju kulturničkog stralašta Bašlja napravila je ovaj podcast kao model da implementira uh, festival uh, folklora čuvari tradicije i da putem uh, ovog medija uh, podijeli uh, nešto od tradiciji sa gledalcima i prat pratilcima koji nas prati? A, kao što sam rekao prehodu, prethodnom izlaganju naše kulturno-umičko društvo ove godine na svim a, javnim pozima je, pozima je dobilo financijsku pomoć za festival Belačke staze zbog a, epidemije koja ove godine hara našom a, državom. Mi smo odlučili da na jedan, uz prijedlog Općine Trnovo, tj. prijedlog načelnika, pomoćnika načelnika za kulturu i sportu je nama dao preporuku da nije dobro da se održi festival na području Općine Trnovo. Ali zato smo, zahvaljujući našem predsjedniku, gospodinu Salemu Lučkinu i upravi kultumečkog društva, došli na ideju da bi sačuvali od propadanja, od zaborava, od zloupotrebe odlučili smo da otkupimo svu bjelačku nošnju na području općine Trnovo. Znači ove godine kupujemo zimsku bjelačku nošnju, veliki dio ti se stava već uložen u tu bjelačničku nošnju. Važno je napomenuti da je teško dođi od te bjelačke nošnje jer je to već Odelira ta nošnja potiče, pa koljena na koljeno, je nošnja je podložna propadanju. Mnogi, mnogi dio e, Bjelašnjake nošnje je izgorio u ratu, tako da smo mi, članovi kulturno umečkog društva, ove godine, tokom ljeta, e, obavili teren, terenski otkup Bjelašnjake nošnje. Uložili smo velika sredstva, ali e, trudimo se da na jedinstven način, na originalan način, našoj publici, našim pratiocima, predstavimo zimsku Bjelašničku nošnju koja ima vrlo malo. Da, uh, i danas kad odemo na Bjelašnicu možemo vidjeti uh, te originalne kostime uh, na ženama i muškarcima na Bjelašnici. Uh, jesu li skupi ti kostime? Kako se oni odreću uh, tog velikog narodnog blaga uh, kako bi uh, možda na neki način prodali vama, a s druge strane možda im je to i zadovoljstvo da se to uh, čuva u vašim uh, prostorijama i da to nose neki novi naraštaj. A, kao što sam vam rekao, mi smo jedino tradicionalno izvorno kulturno društvo u kantonu Sarajevo. Svake godine borimo se da otkupimo što veći dio bjelaške nošnje. Kao što znate, ta bjelaška nošnja je najskuplja na Balkanu. Znači nje ima, nije ima vrlo malo u originalu. Tako da mi svake godine obavljamo taj terijenski otkup, razgovaramo sa stanovnicima belašnice da nam prodaju, da, neki čak nam i poklone, ali ta nošnja je veoma skupa za jedan komplet od glave do pete treba oko 1.500 konvertibilnih maraka jer je e, sam materijal korišten e, je ručni rad e, veoma ga malo ima a i sve više i više naroda se manje razumiju tu nošnju, stanovnicu iz Umiru a i ta nošnja je podložna propadanju tako da mi svake godine se trudimo da to otkupimo, da sačuvamo u našim prostorijama i da ako Bog da sljedeće godine na Festival širom Bosne i Hercegovine i Europe da na našim gledaocima i našim pratiocima predstavimo zimsku belašićku nošnju, mušku i žensku. Da. Rekli ste da se vaš program i repertoar najviše zasniva na tradicionalnim izvornim igrama i pjesmama sa belašićkog kraja, da li postoji možda neki drugi program koji izvodite, ili je to samo baš onako kako ste i rekli, samo igre iz Bjelašničkog kraja? Pa kao što i našem nazivu kulturničkog društva Biser i Bjelašce, mi smo se bazirali da na naš, na naše članove, na naše mlađe naraštaje prenesemo kulturu i tradiciju naroda Bjelaškog kraja. To nije samo, mi se nismo samo bazirali na uh, tradiciju naroda Belaškog kraja, mi igramo igre iz područja i Srednje Bosne, i Centralne Bosne, i Srbije, iz Hrvatske. Uglavnom, uh, trudimo se da obuhvatimo svo područje Balkana, uspješno radimo, po, dolaze nam stručnjaci, pomaže, pom, pomažu nam, a i ja svake godine se potrudim da na što veći broj seminara da odem, da, da se naučim, da se educiram, a kao što znate i vi ste jedan od autora tih seminara, pa ja sam na ja svakom se seminaru vas, bio. godinama kako dolazite vrijedno i stičete nova saznanja na seminarima, koje organizuje upravo udruženje Bašlija, Ritam srca i da ste svake godine redovan polaznik i da vrlo često nekako uh, s posebnom pažnjom pratite i usvajate nova saznanja i ja se nadam da ćete kroz takve seminare i takve koncepte uh, usavršiti uh, vlaste kompetencije i usavršiti vaš uh, dječji i, i odrasli ansambl. Uh, evo, uh, kad smo kod dječjeg i odraslog ansambla, kako je sad stanje tokom korone? Uh, da li ste i vi kao i sva druga uh, kulturno društva pravili pauzu? da li ste ponovo počinjali u septembru, kakav je trenutni status, kada je rad folklornih sekcija i drugih sekcija vašeg kulturno-mičkog društva u pitanju? Što se tiče za vrijeme pandemije, mi e, smo busili naš rad u početku mjeseca marta. E, s, mi naše čanove nikada ne zaboravljamo. Djeca kad jedino zavole folklor, uvijek su tu uz nas, rado kada se vidimo na ulicu, uvijek nam se jave. Što se tiče stanja, to je brojnosti u našem društvu, Ja često održavam sastanke sa roditeljima, sa djecom. Mi smo pokušavali da počnemo sa radom tokom mjeseca oktobra, ali zbog pogoršavanja epidemiološke situacije mi smo odgodili naše probe. obavili smo par sastanaka sa roditeljima iz sva tri ansambla i po našem, po našem zaključku se vidi da neki članovi nisu odustali, da su svi tu, da jedva čekaju, da krenemo, da se pripremamo za nove turnije, za nove nastupe, da usavršimo, usavršimo nove koreografije, jer smo mi tokom prošle godine, zahvaljujući meni, našem prijatelju Vehidu Polovini i još mnogim suradnicima počeli niz koreografija, ali nas je epidemija spriječila, tako da smo obustavili to, ali čim krene folklor, mi ćemo nastaviti sa našim realizacijom naših projekata. A, tako je. A, vi ćete nastaviti s realizacijom svojih projekata, nadam se, vrlo skoro. A, mi ćemo a, kroz a, i sljedeću igricu napraviti jednu malu pauzu, a, kada je a, rad kulturno-mičkog društva Biser Bilašnjice u pitanju posvetiti se vama i podcastu Zmajevo Lice, koji uvijek za goste pripremi jednu igricu gdje vi trebate od ovih kartica koje vam se nalaze na vašem stolu, odabrati tri na osnovu njih a ispričati nam neku svoju priču na što vas one asociraju Ako može da e, nije problem izaberite Evo. tri. Šta ste nam izabrali? Uh, uh, izvukao sam kao situaciju uh, zemlje zemljoplanetu u, u kameru uh, sunce dobro i vojnik hmm. uh, prije svega ovo predstavlja našu državu Bosnu i Hercegovinu uh koja iako je prošla mnogo loših stvari uh pokušava se da izbori sa mnogim neprijateljima, mnogim uništavanjem sa strani Borbom čak i tradicija je na neki način narušana, ali vi ste vjerni čuvari tradicije. Mi smo vjerni čuvari tradicije na području općine Trnovo, to sam već vam. Ali Bogami Bosne i Hercegovine. Tako je, tako je. Borimo se da sačuvamo našu Gangu, Bečarac, naše tradicionalne igre sa području bjelašnice. Čuo sam da ste i audio zapise uradili kada je Ganga i Bečarac u pitanju. A što se tiče... Je jedinstveno na ovim prostorima. Mi smo jedno kulturno društvo u Bosni i Hercegovini koji, koje se bori da sačuva taj tu tradicionalnu Bjelašnjku Gangu i bečarac. Uh, važno je napomenuti da mi u našem kulturničkom društvu pored folklornih igara uh, imamo još i sekcije uh, guslarstva, uh, pjevačkih grupa sa kojima radi uh, ljudi koji su prije svega živjeli taj život. Ne može nama neko pronositi neku tradiciju ako on početao iz knjiga, ako nije živio to, ako nije učestvovao u tome. Važno je napomenuti da mi našim pjevačkim grupama imamo osam muškaraca i osam e, žena koje u izvornom obliku e, predstavljaju Gangu i Bečarac. Što se tiče audio snimanja, mi smo prošle godine o, obavili kompletno snimanje e, Gange i Bečarca, nabrajalica, tradicionalno sviranje e, čobančice na dvojnicama, na fruli, na usnoj harmonici tako da smo mi našu gangu i bečarac, našu bilaču koreografiju zaštitili, tako da, jer mi to nismo na pametu radili. Mnoga kulturnička dru... društva iz kantona Sarajeva i šire regije pokušavaju da kopiraju uh, tu koreografiju. Ne kažem ja da ne treba pomoći, da ne treba dozvoliti da se ta koreografija igra, da se širi tokom, čita, tokom čitave Bosne i Hercegovine, ali to ljudi na, na, na neoriginalan ne način prikazuju, iskrivljuju, prije svega ne, ne zadržavate autentičnost. Pa upravo to, zato smo vi. se mi članovi kulturnočkog društva potrudili da zaštitimo kod UNESCO-a, i kogod hoće kogod ima želju da se upozna sa narodom e, i tradicijom bjelaškog kraja bujrum u naše prostorije u Rasnici, dođe, mi ćemo pokazati originalnu Bielaščku nošnju, originalnu mušku i žensku Bielaščku nošnju, ali ja bi molio sve sva udruženja i sve kulturno-umeničkova društva da ne iskrivljuju našu tradiciju. Jer ljudi, mi ne kažemo da je to pogrešno, jer ja sam mlad, moji su roditelji mladi, ali ljudi koji dijeluju u kulturno-umeničkovo društvo, koji imaju 70 i više godina, kad oni kažu da je to pogrešno, onda... ne, nije rekao Zato jedan pojedinac, živjeli, pa živjeli, živjeli su taj, taj stil. Život znaju sve, oblačili te kostime i pjevali tu te pjesme i tako. muzicirali. Mi smo sugerirali mnogim kulturnomečkim društvom, kantonu Sarajevo, ali oni imaju svoj neki put, svoj neki pravac. Prije svega, kada predstavljaju se sa bilaškom nošnjom, oni na scenu izađu nekompletni. Smiješno, ali žalosno je da kažem da ne znaju da razliku između muške i ženske košulje. Da žensku košulju oblače muškarcima. To je suvišno, a i pomalo je smiješno. Da, da, da. Oni koji se razumiju folklor poput vas, oni to I te kako primijete i znaju. Da vidimo što nam još imate. Imate sunce i planetu. I, I vojnikova. Vojnik? Što uh, se tiče vojnika, uh, naša država je bila, kao što znate, i u ratu prije 20 kusur godina, gdje smo, gdje smo pretrpjali velike štete, ali zahvaljujući našim hrabrim borcima, našim šehidima, odbranili A... su ovu našu državu od neprijatelja, tako da... Mi mladi trebamo da čuvamo tradiciju, da čuvamo našu državu, da budemo ponosi što smo bošnjaci. I da nas celim budemo kao vojnici, ako budemo. Uh, recite mi, molim vas, jesu li mladi djeca zainteresovani uopće za tradiciju? Kako vi u kulturnom umičkom društvu Biseli Bjelašnice uh, pokušavate privući mlade i djecu, s obzirom na oni najveći, su uh, najvećim dijelom i članovi vašeg... Uh, ansambla, odnosno ta populacija. U našem kulturničkom društvu već, uh, koje je staro šest, uh, 16 godina, broji preko 120 aktivnih članova. Zahvaljujući uh, zalaganju naše kuda, naše uprave i našeg predsjednika, mi smo dostali toliki broj aktivnih članova. Uh, što se tiče djece na području općine i na području Sokulović kolonije, djeca su zainteresovana. Djeca koja već krenu u srednju školu, nisu baš, ali oni djeca od, koja je u našem kulturničkom društvu iz osnovne škole, ona je tu i tokom srednje škole i tokom fakulteta. iskreno to kada jedno muđe u krt, to kad se zavoli, to teško, baš neka pometa, neka nevolja te može jedino od, od ovog. Razgovarao sam s ostalim kolegama iz različitih kulturničkih društava, kako na području kantona Sarajeva, tako i šire. I oni kažu da je problem upravo taj kada ti mladi odu u srednju školu, eventualno na studiji, da vrlo malo interesovanja pokazuju za folklor i tradiciju i da ostanu u kontinuiranim probama i nastupima, odlasku na turneje. S druge strane, dolazimo do zaključka da mladi u tom periodu vrlo rijetko se odlučuju da pristupe radu uh, kulturno društva. Dakle, sve one resursi i ansambli koje uh, kulturno imaju zapravo su uh, ovaj opstali zahvaljujući toj mlađoj populaciji koja je već folklor počela da igra uh, u osnovnoj školi. A pošto pa se tiče naše situacije i naše kulturno društva, puno se mogu reći da ima i članova u A ansamblu koji imaju preko 30 godina. Kako smo sačuvali te, tu možemo reći, odraslu populaciju, zahvaljujući našem predsjedniku, našoj upravi, našim uh, stalnim radom i zalaganjem svake godine da bi zadržali tu djecu, te članove, obezbjedimo barem dvije turnije. Mnoga kulturnička društva obezbeđivanje obezbeđivanju turnija, o radu društva, klošanernu, u sve ovome vidi neki biznis. Da bi se uspjelo, mora se maksimalno posvijeti, bez obzira na mjesto i na vrijeme, bez varnosti, samo da se dođe do cilja. Tako da svake godine uz našu sposobnost, sposobnost našeg prijestnja gospodina Salema Lučkina, obezbedimo djeci besplatnu turneju. Uglavnom mi smo obišli i Srbiju i Crnu Goru, ali zadnjih par godina obilazimo uh, Republiku Tursku i to nam ide uspješno kroz te turneje. Poznali smo mnoge ljude, mnoga kultumečka društva, Također, prošle godine kada smo bili uh, na području uh, grada Bartina, to je tamo blizu uh, Antalije, bilo je sa nama u istom hotelu kulturničko društvo s jedno iz Bosne i Hercegovine, se mi nismo znali. Sarajevo je visoko nije neka velika razlika i, i da se sretnete u Turskoj. I baš se setimo na Tursku na istoj turneji da budemo u istom hotelu. Lijepo prijateljstvo, lijep doživljaj uh, razmjena tradicije. Njima je, njima je bilo čudno, a i drago, kada su vidjeli originalnu bilačku nošnju. Da, da, Baš, je tolika, kaže, Bosna i toliki zajednički festival, da se nismo nikada sreli. I kada su vidjeli našu bjelinu, našu bjelkapu i našu tradicionalnu, originalnu, izvornu nošnju, bili su zaprepašteni. Baš... Kako su uh, u Tursku je reagovali na vaše koreografije? Pa... Da li su bile uh, zapažene i s obzirom da uh, Turska ima dosta festivala folklora. Uh, što se tiče festivala u Turskoj, mi svake godine se potrudimo da nadajemo barem na jedan ili dva festivala gdje ćemo ljudima, barem kroz naš jedan nastup, implementirati našu koreografiju. Ljudima je malo čudno kada čuju gangu i bečarac, onaj, iznenađeno o, uh, reaguju, a i čude se kako je to tolike godine od Bogomila, kako se to sačuvalo, kako se nije izmijenilo, kako se nije propalo u zaborav. Reaguju veoma, veoma lijepo, jer naša bjelaška nošnja, ja tvrdim da je ona autentična, da je jedinstvena, da u svoje ukrase, uz, uz svoje ljepote plijeni poglede. Jest ja, ka, sve su nošnje na svoj način lijepe, ali ta bjelaška nošnja je posebna, treba je čuvati od zaborava i mi članovi kulturničkog društva se trudimo. I zna... Za koji turneje nosite najljepše uspomene? Pa meni je na, najljepši... jednu. Ja, ja kao Tada igrač 2013. godine, prvi put sam učeo na turneju na području grada Mudurnu, to je u Turskoj. Tada mi je bilo prvi put, nija kao član kulturno-međučkog društva nisam vjerovao da ću otići. Mislim, to je opet prvi ti je put u životu. Tolike godine igraš i sad dobiješ priliku, koreograf ti pruži priliku, uprava ti vjeruje da odeš baš na turneju, da, da se svi skupa prestaju na jedan lijep način da pokažemo Turcima kako se igra u Bosti, kako se pjeva, kako se druži, ali sve u prikladan način, sve u najboljem svjetlu, jer mi kada u Tursku i u druge zemlje, mi smo ambasadori. Ambasador prije svega Bosne i Hercegovine, općine Iliđe i općine Trnovo. Tako je. E, rekli smo da e, ste jedno od kulturno društava koja ima Uh, koji je imao zapravo najveću financijsku podršku uh, i, i po najbolji management? Uh, tiče... Kako uh, uspjevate da uh, obezbitite tolika financijska sredstva, možda nam uh, otkrijete vašu tajnu i da možda uh, ne, neka druga odruženja slijede vaš primjer? Uh, što se tiče naše potpore, to je financijske, financijske podrške, prije nekih desete godina dok, dok na čelu našeg kulturničkog društva nije, nije bio adekvatan predsjednik. Nije bilo nekih uh, no, nekog novca, neke podrške, nekih turneja, ali kada je naš predsjednik gospodin Salem Lučki došao na čelu našeg udruženja, on uh, nije gledao koliko će vremena utrošiti. Koliko će puta otići u grad zbog nekih papira, zbog projekata, zbog... Uh, trudio se maksimalno borio se za naše kulturnočko društvo. Svakom djetetu, kao što, kao što, što vi, Džemo, znate, svakom djetetu koji ima potencijala, koji voli naše kulturnočko društvo, koji voli tradiciju, obezbjedimo da svake godine, na, gdje god ima seminara u Bosnjacu, financijski, uplatima, kontaciju, prijevoz, prenošište, svima damo jednaku priliku. Niko nije privilogovan. I ako sam ja, taj koreograf uh, A ansambla, pored A ansambla imamo i B i C, koji broje mnogo više djeci. I mnogi se pitaju u našem naselju, u našoj općini, kako smo mi uspjeli da održimo toliki broj djeci. Jer su djeca vidjeli da sam prije svega u svom radu i u svom zalaganju pošten. Ja kažem, tako je, tako je, ja drugačije ne mogu. Iskreni smo, borimo se da iz našeg kulturničkog društva ostvarili smo ostranili smo negativne, negativne stvari, alkohol, uh, neke smicalice, jer ja ne želim da se moji članovi, da, moji, da se moji igrači osjećaju ugroženo. Jer svi imamo jednaka prava, svi volimo igru, pjesmu, da se družimo, da putujemo. A što se tiče financijske pomoći, svim kulturničkim društvima mi predlože da se bore. Jer nije važno koliko ćeš vremena utrošiti, koja će sredstva uložiti, važan je samo cilj, da se dođe do cilja. Jer tužno je, ali moram to reći da mnoga kulturnička društva ne apliciraju na javne pozive koji koji pruža i kanton Sarajevo i federacija i općina i mnoge firme jake kao, kao što je BH Telekom i s njima imamo suradnju dugi pa osam hrv... godina. Uh, uh, pitati, evo, pored općine Trnova, općine Iliđa, Ministarstva kulture i sporta kantona Sarajevo, federalnog ministarstva uh, kulture i sporta, vi vrlo često, odnosno evo, kako ste na početku rekli, Posljednjih osam godina za vaš festival dobivate podršku BH telekoma. Kako da, kako je došlo do te saradnje i uh, kako nam uh, znači ta podrška koja uh, od jedne takve kompanije je kontinuirana i pa kao što znate BH telekom je jedna od najačih uh, operatora na području općini, na području naše države Bosne i Hercegovine. Uh, naša suradnja je možemo reći, došla nama nenadano. Mi smo aplicirali na njihov javni poziv koji bude svake godine u januaru i tako da smo dobili sredstva. Bog zna, u početku ta sredstva nisu bila neka ni velika. Nama kao tada, kada, smo tek, kada, je, moj, kada je naš prijestinik preuzeo tek kult umjetičkog družba, nama su značila. Nama je svaka marka značila. Da bi mi uložili naš festival i svake godine, zahvaljujući zalaganju našeg prijestinika, dobijemo sredstva BH Telekoma, ali... BH Telekom pošteno svake godine da sredstva svim ljudima, svim udruženjima, svim uh, klubovima koji apliciraju. Ali pošteno ljudi traže. Prvo odradi festival, opravda i tek, da, tek tada ćeš naplatiti novac. Nema ništa u naprijed. I to je po meni pošteno i fair. fair. Vi to fair svaki put i opravdate. A, evo rekli smo da ste dobitnici velikih finansijskih sredstava i da ste a, a, na listi najvećih uh, uh, aplikanata kako na prostorima općina, tako kantona pa i Bosne i Hercegovine. Ali vi ste zapravo dobitnici brojnih nagrada, priznanja, uh, tu je povelja Federalnog ministarstva kulture i sporta, kruna hotelijera, plaketa Saveza uh, amaterskih kulturnomičkih društva kantona Sarajevo, priznanja općine Lidža, priznanja op, uh, općine Trnova. Dakle, vi zaista u posljednje vrijeme imate brojna priznanja koja vam nekako idu u prilog da ste kvalitetno kulturno-mičko društvo. Pa mnogo brojna priznanja, zahvalnice koje su dodjeljali naši kulturno-mičko društvo su dokaz da imamo kvalitetan rad. Kao što ste nabrojali, mnogo brojna priznanja od federalnog ministarstva, od hoteljera, od općina, Iliđa i Trnovo su samo dokaj da smo se kvalitetno borili i da smo kvalitetno opravdali povjerenje. Prije svega povjerenje roditelja koji nama djecu daju u amanet. Kad vi djecu povijete na turnijeju, nama djeca vjeruju, sigurna su, a mnogobrojna priznaja su dokaz da smo se borili i da nismo posustali. A kako biste reagovali kada bi vas neki donator a, pozvao i rekao a, da ste dobili Da imate na raspolaganju milijun konvertibilnih maraka i da ih trebate uložiti u rad kulturničkog društva, u očuvanje tradicije, u lokalnu zajednicu. Kako bi to izgledalo kada biste uh, zaista dobili taj novac? Kako biste ga utrošili? A, kao što sam vam rekao, mi smo jedno kulturnovičko društvo na području opštine Trnavo. Mnogi ne znaju, ali ja sporno sam reći da mi uh, članovi kulturnovičkog društva imamo za cilj da na području mjesne zajednice, mjesne zajednice Šabić, odakle smo mi potekli, odakle i društvo i ostavano, gdje je nema prva adresa bila tu, da napravimo muzej. Muzej naroda je bila kraja. Mi već uh, uh, imamo taj projekat i taj projekat je u realizaciji. Mnogi ljudi uh, ne znaju da, da smo jedino kulturnovičko društvo koji se bori na tom putu. Ta bi nam znači, ta bi sredstva u tom iznosu nam pomogla da mi završimo taj projekat. Zahvaljujući podršci općine Trnovo i općine Lidža, taj projekat je u realizaciji. Prostor u kojem bi trebao biti taj muzej, muzej je završen. Mi smo obišli mnoge muzeje na području i općine Konjic, na području općine, na području sela Trebečaj, po Trnovu, po Bjelašci, čak i smo na džepe na području općine, Trnovo, općine Konjic, gdje smo vidjeli kako je narod živio, jer ta područja su veoma slična. Možda blizu su je i nekako... Jedan podcast te zakažemo u, u, u novom muzeju. Ako Bog da, ako Bog, ako Bog da. da. Bilo bi mi drago. Ako Bog da. Mi smo pred sami kraj emisije podcast Zmajevo lice posvećen čuvarima tradicije i petom Međunarodnom festivalu folklora čuvari tradicije za djecu i mlade koje organizira udruženje Bašlija. Pre što odjeti iz ovog studija, mi vam želimo dati jednu malu igricu. S obzirom da je sad još uvijek vrijeme uh spremanja zimnice, neki su spremili, neki su možda malo zakasnili, ali evo. Uh vi a, na na toj ploči imate uh različite a, komponente koje trebate uklopti u svoja polja. Ja ćemo što vrijeme da vidimo a, kako ćete vi uh odnosno za koliko sekundi ili minuta ćete uspjeti da posložite sve elemente u data polja. Uh, elementi uh, se okreću s druge strane, tako da uh, Dobro, vidjet ćete ovaj, na osnovu boje i, i oblika gdje biste trebali to uraditi. Možemo početi? Možemo. Idemo. Okrenite, okrenite. Uh, ne, uh, uh, taj element na drugu stranu, na lice. A, ok, Slobodno krenite, možda će vam biti lakše, to je malo uh, izmiješano kako vam malo oteža, ali Pomažete li svojima prilikom? Pomažemo uh, normalno mi. Uh, kao... Samo znači pokušajte uklopiti sve elemente da ne ispadaju. Obično se uh, svi gosti napate oko tog kupusa. Hvala, <laughs> E. e tu, vratite malo, vratite, vratite, e, pokušajte sad, evo minut i po, evo, je bilo, bilo teško, onako, hoćemo ćemo pokazati našim uh, e, gledalacima podcasta kako izgleda naša salata. E, dobro, ali ovo je samo bio mali uvod kako bismo mi vama uh, zahvalili na dolasku i na učešću u ovoj emisiji uh, tu su Lakalot proizvod našeg vjernog sponzora koji prati uh, podcast Zmajevo lice naš projekat i tu je uh, poklon Udrženju za očuvanje tradicije i razvoju kulturno-mičkog stavlašta Bašlija i uh, poklon podcasta Zmajevo lice hvala vam još jednom što ste me pozvali u emisiju hvala vama Džemo što se borite da sačuvajte tradiciju na području općine Iliđa, na području naše države Bosne i Hercegovine, sa ponosom ću vam reći da održavate jedan najbolji seminar koji se država u Bosni i Hercegovini. Hvala vam još je jednom, pa ako bude da sljedeća emisija u našem muzeju. Hvala vam puno, hvala vam što ste izdvojili vrijeme da budete gost podcasta, da podijelite uh, informacije o tradiciji, pogotovo izvornoj tradiciji Bjelašničkog kraja, gdje koju Tradicije koje možemo samo naći u vašem uh, kulturnoškom društvu, udruženju uh, druženju, dakle, Biseri Bjelašnice, iz kojeg dolazite i gdje ste uh, uh, izvrstan koreograf. Nadam se da ćemo sada i dalje sretati kako na seminarima Ritam srca, tako i podcastu Zmajevo lice. Uh, od srca vam želimo dalje uspješan rad. Hvala vam još jednom na dolazku. Hvala, Hvala. što ste učestvovali u petom međunarodnom festivalu folklora za djecu mlade čuvarite tradicije. Hvala svima onima koji su pratili ovu emisiju posvećenu čuvarima tradicije. Pokrovitelj projekta je Općina Iliđa, Ministarstvo kulture i sporta Kantona Sarajevo i Federalno ministarstvo kulture i sporta. Organizator projekta je Udrženje Bašlija i snimali smo u prelijepom ambijentu hotela Austrija i Bosna na Iliđi. Pratite nas i dalje.